Biva sijetim, draga braćo, da togua što obožava Ramazan, da ne obožava Ramazan, da obožava me gospodara Ramazana, Allaha azza wa jal. A'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقنا ولا اعتمادنا إلا على الله وما توكلنا ولا اعتسامنا إلا بالله ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم إنا نتبرأ إليك من حولنا وقوتنا إلى حولك وقوتك. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واغفر لنا ما قدمنا يا أرحم الراحمين. Zahvaljujeme Allahu azza wa jal, gospodaru svih svjetova, koji je on prv izveđen. Zahvaljujeme Nemu što ni dav snaga da deneska sedime pred Nego i da molime Allaha azza wa jal za oprost i da ni okabuli Ramazan što sme go postili, da ni okabuli učene Kur'ana koji sme go učili. Zahvaljujeme Allahu azza wa jal što ni dav da proživime ovoga mjesec svoj ibadet, jer koliko pred nas nese deneska so nas, koliko bile pred nas tija deneska što nege vidime između nas. I zatija zahvaljujeme gospodaru svih svjetova što ne proživiv još ovoga Ramazan, jer Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam kad dvajca bile drugari, bile ashabi, koji jedan preseliv na borba na Allahovome putu, a drugi dočekav Ramazan, pa ovoga drugojev go videv po son da on zaradi v džennet, a ovoga drugojev još po goleme stepeni zaradi po džennet. Pa ošleke Božeg poslanika pa go prašale i im rekao Rasul, zar ne postiv još jedan Ramazan? Mi je treba na odmak ovoga Ramazana da osjećamo srce tuga. Jer čovjek kad će se druži so bilo kogo nekoliko vremena, a zatim toga drugar kad će mu ide negde, osjeća tugavo srce. A zamislite, draga braćo, sme se družili sa ovoga drugara Ramazana koji ostaje na nas trag da bideme bogobojazni, koji ostaje na nas trag da stalno sme vođeme da klanjame namazi, koji ostaje na nas trag da stalno tražime oprost od uzvišenog gospodara, koji ostaje na nas trag da stalno se družime so Allahov govor, so Kur'an i Kerim, koji ostaje na nas trag da stalno udjeljujeme na Allahovome putu, koji ostaje na nas trag da stalno osmeh mi bide na naše lice, jer ti je sadaka. Treba posle Ramazan da sve ovija ostaje na nas trag i da nastavime na ovoga putu. Jer čovjeku dijela se gleda na njegov završetak. Njegove dijela se gleda na njegov završetak. Možda čovjek radi dobra dijela, ali na kraj će mu se uljuzne noga i će zaradi džehennem. A možda čovjek radi loše djela, pa na kraj, pa nam na tauba Allahu azza wa jal, pa njegove noge bile čvrste na put Allaha i put istine. Jer sme vidjeli nije
ko primjeri kroz ove noćne namazi što smo ga spominali. Draga braćo, zamislite da nekoj kad počne Ramazan ti rekov da ti je ovogu aziđen Ramazan što će go postiš. Allahu akbar. Da ti je ovogu aziđen Ramazan što će go ispostiš, a zatim će preseliš na ahiret. Zatim amanet, ova je duša što ti ga dafa Allah subhanahu wa ta'ala, će dojde da se vratiš Allah. Jer Ramazan ne uči da čim ima jedna stvar početak, ima i kraj. Ramazan ne uči da svaki početak ima kraj. I ti si jedan početak i će dojde tvoj kraj. Da se vratiš Gospodaru, ali problem je kad će se vratiš ti njemu. Zamislite, draga braćo, da ti rekov nekoj došao pri tebe i ti šapnav, ovogu je zađen Ramazan. Više neće dočekaš drugi Ramazan. A bi si biv na sabah namaz prv, što bi dočekav prvi tekvir, vo prve safovi. Jer znaš, ako bideš vo prvi saf, ima veća nagrada. Ako klanaš sabah namaz, Allah će ti oprosti grijesi. Ako klanaš sunnet sabahski, bolje od dunjaluki sve što je na njemu. Zamislite, draga braćo, tvoje dozivanje Allaha kakvo bi bilo. Jer između ezan i kame se prima dova. Kad bi bio tvoj zađen Ramazan, kako tvoje dove bi bile prema Allahu? Kako skrušeno bi si se obraćao Allahu? Kako bi si tražio od Allaha azza wa jal da ti oprosti? Bi si želav i bi si moljav Allaha azza wa jal, o Gospodaru moj, oprosti. O Gospodaru moj, smiluj se. O Gospodaru moj, otvori vrate milosti. O Gospodaru moj, sve što sam grešio prema tebe oprosti, jer ovdje mi je zržna šansa da ja tražim od tebe oprost. O Gospodaru moj, daj mi džennet. O Gospodaru moj, te molim, kao što te molim Muhammed sallallahu alaihi wa sallam da mi podariš džennet. A bi bile takve dove tvoje. Draga braćo, svako je djelo što go radiš, go radi vaki. Iskreno prema Allahu. Jer Božji poslanik sallallahu alaihi wa sallam ni rečo ti posle svakoj namaz sallu salat al muvaddija. Obavljajte svoj namaz kako? Ko da ti je zrđen tvoj namaz. Ko da deneska ti su svoja familija će se selamiš i čideš. Zamislite, draga braćo, pred da iftariš, dova se prima. Koje dove će upućuješ Allahu? Jer znaš da posle ovoga Ramazana nema drugi Ramazan. Nema drugi. Ne se vraća. Jer vallahi, oni što se tamo vokaburistali, oni se ljubomorne na nas, deneska što sme mi je ovdje. Wallahi, dragi brate, wallahi, thumma wallahi, oni bi sakale samo jedan tvoj rekat da panet Allahu na sežda, da se vrate ta Allahu, da molet jedan sekund vo Ramazan da bide to oni i da traže od Allaha oprost. Allah ti da, dragi brate, da dočekaš
i ovja zđne denoj od Ramazana, koga Allah subhanahu wa ta'ala posebno otpušta od džehennemska vatra. Dragi brate, a si staviš nekoga prsna vatra, prži, peče, a zamisli džehennemska vatra kakva je. Zamisli da ti je zđen Ramazan, a bi si oprostiv svojemu bratu što ti uradi. Jer znaš da jedan od ashaba ridvanullahi alejhim kad došao po mesdžid Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Božji poslanik mu svedoči da je stanovnik dženneta. Stanovnik dženneta. Pa jedan put mu svedoči Božji poslanik i drugi put i treći put. Pa jedan od ashabi ošao ke nego mu rekao, pa će me primiš ke tebe da sedim. Pa ošao ke nego. I Arapi imali od kultura da 3 dana ne prašuje. Zašto si došao kad si došao? Ne se ka nas odjeno šojma. Još ne vlezo po vrata. Još si go videv od špijunka. Što došao po ovoga? Što će traži ovoga? Abe neka traži. Udjeli od tija što ti Allah da. Makar bila i lijepa riječ. Pa ošao ke nego. I posle treći den mu rekao, mu rekao, kojim hajru, što si došao? Pa on videv ke nego da nema poseben namaz nekoj što go radi. Da nema nekoje dijelo što go radi. Pa go praša, sam čuv Resula sallallahu alaihi ve sellem da svedoči da ti si jedan od stanovnika dženneta. Zašto? Pa mu odgovori, ja stalno kad će stavim glava na jastek, praštam svakomu što uradi prema mene neko je zlo djelo. Praštam svakomu što uradi prema mene bilo što. Dragi brati, kad bi si znao da je ovo tvoj zđen Ramazan, a bi si se pomiriv su bilo kogo, a bi si se halaliv su bilo kogo, kad bi si znao da je ovo tvoj zđen Ramazan, a bi si ostajiv, a tvoj namaz da projde, a bi si ostajiv da tvoj namaz jedan projde, bi si trčav 15-20 minuta prije da uči ezan, da bideš vo prve safoj. Jer jedna starica, jedan od tabijini, stalno ga viđava vo prve safoj. Stalno ona prva dođala. Stalno će dojde 15 minuta prije, ona je tuje. 20 minuta prije, ona je tuje. 30 minuta prije, ona je tuje. Pa ga praša, o majko, i rekao, zašto te vidim stalno prva vo namaz? Prva si do sad. Pa mu odgovorila, ja ne čekam da me Allah pozove. Ne čekam da me Allah vika, već dođam prije da me vika Allah subhanahu wa ta'ala. Kad bi si znao da je tvoj zđen post što go postiš, kako bi izgledav tvoje iftarenje, bi si zev nekoliko urme i opet bi si dignav ruke prema Allaha i bi si molio. Kad bi biv zđen tvoj Ramazan, vo svoja familija, kad bi si se vrativ, što bi im si oporučio? Što bi im si rekao? Koje riječi bi im si rekao? Što da rabote? Što da rabote sa tvojim imetak kojim si go ostaje? Možda ne sidav ni zekat na nego, koji će se prašaš. Jer čovjek će bide prašan za svoj imetak. Otke go zaradiv,
i vošću go potroši. Što će im rećeš ako tvuje ne klanja namaz, ne si ga uputi da oni obavljaju namaz. Što će im rećeš da oni, ako ne uče Kur'an, koji vas je čim dadeš da bi naučile Kur'an. Što će im rećeš da oni paze na Allahove granice. Dragi brate, ti vasijetim i mene, a zatim vam, da i posle Ramazan nastavime kao što smo krenali u Ramazan. Vi vasijetim da se plašite uzvišenog gospodara Azza wa Jal, jer on zaslužuje da mi nego se plašimo, a čovjek što se plaši Allaha Azza wa Jal, onda toga čovjek će obavljati što mu naredi Allah subhanahu wa ta'ala. Će bdije na tija granice, neće ga prokoračuje tija granice. Vi vasijetim, draga braćo, da toga što obožava Ramazan, da ne obožava Ramazan. Jer Ramazan, evo go će projdi, da obožava me gospodara Ramazana, Allaha Azza wa Jal. Jer on je gospodar i Ševala, i Zulqa'de, i Zulhidže. Allah je gospodar svih 12 mjeseci. Sve 12 mjeseci trebaš da sediš pred Allahom. Jer ashabi ridvanullahi alejhim bi molile 6 mjeseci da im okabuli Ramazan, a još druge 6 mjeseci da bi dočekale drugi Ramazan. Vi vasijetim, draga braćo, jer možda između nas druga ta godina ne dočekame da mi se družime vozdržne 10 noći. Jer Ramazan ne uči da možda između nas što bile, drugo je Ramazan neće go dočekati. Jer niko od nas ne ni garantuje da će dočekame drugo je Ramazan. Pa vi vasijetim da 5 dnevnih namaza ne napuštate. Jer između kufr i imana je ostavljene namaza. Vi vasijetim da držite svoje jezici. Da ne zborite za svojego brata onija što nejeke nego. Da zborite samo hajr. Da vaše jezici bide potopljene so spominjane Allaha Azza wa Jal. Subhanallah, astaghfirullah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Vi vasijetim, draga braćo, da ne jadete meso svojego brata, jer ti je zatrovano meso, koji će ti bide servirano na sudnji den. Vi vasijetim da obavljate 5 dnevnih namaza na vreme. Da bidete od tija ljudi što Allah subhanahu wa ta'ala rekle amantu billah, ja vjerujem Allahu, a zatim ustrajem na tija. Da vidimo od tija ljudi što će se plašati Allaha Azza wa Jal i kad se po društvo, a i kad se same. Jer čovjek kad je sam treba da zna da go motri Allah subhanahu wa ta'ala. Pazi na Allaha, pa Allah će pazi na tebe. Vi vasijetim, draga braćo, da ne zabrajite vodove. Da ako nekoj od nas vleze vo džennet, neka ne potraži. Neka reče, ima nekoga, jedan brat, ne šejh, ne rečite šejh, ima jedan brat koji ni vasijetiv nekoga dobre riječi ni kažu. Kede je on?
a evo džennet ili go džehennem. Da Allah subhanahu wa ta'ala ne sačuva džehennem. Draga braćo, ovog život je kratak. Nema što da tražiš od ovog život. Ali večen život je džennet ili džehennem. Večen život nije džennet ili džehennem. Draga braćo, spremite se da svakoj će polaga računke Allaha azza wa džal. Da svakoj od nas će zbori so Allaha azza wa džal, neće ima prevodilac između nego i gospodara nego. Neće ima između nas, između Allaha prevodilac. Će te praša za svako je dijelo što si go radio. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ, koji će radi koliko trun dobra će go viđi na sudnji den. A isto tako je, koji će radi koliko trun zla će go viđi na sudnji den. Pa zatija radite, draga braćo, i bidite otvorena srca, bidite otvorena prsa, praštajte jedne druge, praštajte jedne druge, bidite od tija ljudi što praštaje, bidite od tija ljudi što se samilosne jedne prema druge. Jer veli, koji ne se smiluje robam na dunjaluk, Allah neće mu se smiluje na sudnji den. Ako je milostiv prema roboji, i Allah subhanahu wa ta'ala će mu se smiluje. Draga braćo, znajte da kabur ne čeka. Jer pred nas možda naše roditelji, možda naše babovci se vokaburi i iskušanje bile su kaburi, da kabur će se spoji kad ćete stajati vonetra. Će se spoji kabur i svaka kost će dojde jedna prema drugim. Će vidješ prašan za tvoj namaz, za tvoj post, za tvoj zekar, koji bi tvoj gospodar, pa pripremi se dobro na dunjalu, prije da ideš u kaburista. Molim uzvišenog Allaha azza wa džal da mi oprosti nam i vam. Molim uzvišenog Allaha azza wa džal da mi bide zažne reči od dunjalu la ilaha ila Allah. Molim Allaha azza wa džal da bide me od tija ljudi što mnogo praštaje. Molim uzvišenog Allaha azza wa džal da ni dade da naš iman poraste. Molim uzvišenog Allaha azza wa džal da ni dade da bideme od tija ljudi što vjeruje u Allaha azza wa džal, a zatim ustrajati posle toga. Molim Allaha azza wa džal da bideme od tija ljudi ne što verujete Allaha samo u Ramazan, već i posle Ramazan. Subhanaka Allahumma la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.